Znači, Televizija Srbije. Mislim da... A u kratko... Sada se znači top temperatura mi izdala za plus 3 stepena. A o... 50. Već je dobro, pa sutra našto mi čekuje sunčno vreme. Osna pod... Sutra... Ne osta pod... Sve zapad... Sutra će biti nebete promen... Do 3 stepena. Ujutru umeren i jak mraz, po kosinama i visoravnima jugozapadne Srbije magla. U toku dana sunčano, jutarnja temperatura od minus 14 do minus 16 stepena, na Pešterskoj visoravni i do minus 23 stepena, najviša dnevna od 2 do 5 stepena. Uglavnom bude sunčano i hladno, jutarnja temperatura minus 6, najviša dnevna 4 stepena iznad nule. U subotu.